Radislav Kanjerić, predsjednik nadzornog odbora grada Bijeljina, danas je iznio niz nepravilnosti koji su utvrdili internom kontrolom financijskog poslovanja gradskog budžeta. Samo po osnovu neizmirenih obaveza prema dobavljačima i korisnicima budžeta, dug gradske uprave iznosi 7 miliona maraka. Nadzorni odbor je dodatnom kontrolom nepobitno utvrdio da postoje dospjele, a neizmirene obaveze prema nižim, takozvano rečeno nižim korisnicima budžeta grada Bijeljine na dan 28.7.2016. godine, koji iznosi 1.659.000 konvertibilnih maraka. Ponovo napominjem da se radi o strukturi gdje se ponovo pojavljuju neizmjerene obaveze iz 2014. godine, 2015. i 2016. godine. Iako zakon o budžetskim korisnicima ne dopušta da se budžetska sredstva korisnicima duguju dvije fiskalne godine, u gradskom budžetu u Bijeljini ima dugovanja i po tri godine, a plaćanje se vrši selektivno. Ono što je opasno i što je protivzakonito jeste da je struktura ponovo neizmirene obaveze iz 2013. godine, obaveze iz 2014. godine koje nisu izmirene, obaveze iz 2015. godine koje nisu izmirene i tekuće obaveze iz 2016. godine, očito govore da o nedostatku prihoda u budžetu grada Bijeljina, odnosno da grad više troši nego što ima mogućnosti da raspolaže i da pokriva te svoje troškove. Kada je riječ o presudama koje se vode protiv grada Bijeljine, što po trenutnim sudskim presudama, što po onima koje su u fazi realizacije, grad duguje oko 15 miliona maraka. Od 66 aktivna živa sudska spora, 52 sa procjenom na štetu grada Bijeljine i uz mogućnost naglašavam da ovi 10 koji je ishod neizvjesan, da također jedan dio bude na štetu grada Bijeljine. Ako bismo sada sumirali na današnji dan, deficit budžeta grada Bijeljine po osnovu dospjelih neizmirenih obaveza prema dobavljačima i prema korisnicima budžeta i sa stanovišta okončanih i neokončanih sudskih sporova koji će biti okončeni na štetu grada Bijeljina, danas je deficit budžeta grada Bijeljine minimalno, samo po ova dva osnova, 25 miliona maraka. Nadzorni odbor je organ koji je imenovala Skupština grada Bijeljine, a Dragan Đurđević, predsjednik Skupštine, još jednom pozvao sve nadležne organe da ispitaju ovaj kriminal. Mi nismo tužibabe, ne želimo nikoga da tužimo, ali ćutanje Centra javne bezbjednosti i okružnog tužilaštva, neiznošenje ovih činjenica, nedolazak u gradsku upravu, nepreuzimanje ovih dokumenata, ja njih smatram saučesnicima. U narednom periodu nadzorni odbor će ispitati zaduženost grada Bijeljine po kreditnim obavezama te realizaciju projekta gradske toplanije.